Policija u Beranama intenzivnim radom rasvijetlila i krivično djelo ubistva u pokušaju počinjeno 1. jula 2019. godine. Slobode je lišen, VŠ zbog sumnje da je počinio krivično djelo ubistva u pokušaju u sticaju sa krivičnim djelom nedozvoljeno držanje oružja i eksplozivnih materija. On je uz krivičnu prijavu preveden državnom tužiocu u Višem državnom tužilaštvu u Bilom Polju. Sumnja se da je VŠ ovo krivično djelo počinio na način što je 1. jula 2019. godine oko 21:30 časova u ulici 29. novembra u Beranama upotrebom vatrenog oružja pokušao da liši života C.J. Oštećeni je tom prilikom zadobio teške tjelesne povrede u vidu ustrelne rane u predjelu desne natkoljenice. Službenici Centra bezbjednosti Berane i sektora kriminalističke policije su u cilju rasvjetljavanja ovog krivičnog djela preduzeli niz operativno-taktičkih mjera i radnji, koji su rezultirale rasvjetljavanjem ovog krivičnog djela i identifikovanjem osumnjičenog lica. Lice VŠ je lišen slobode u Podgorici od strane službenika Centra bezbjednosti, a nakon toga isti sproveden u Centar bezbjednosti Berane na dalje postupanje. Službenici policije su rasvjetljavanjem ovog teškog krivičnog djela pokazali da se do rezultata dolazi predanim radom i kvalitetnom saradnjom sa nadležnim tužilaštvom. U narednom periodu policija će proaktivnim i preventivnim djelovanjem učiniti sve da se svaki građanin našeg grada osjeća bezbjedno, a oni koji krše zakon bit će identifikovani i procesuirani.